Nedaleko od Sahad Kule na Kalemegdanu, tačnije na košarkaškim terenima Crvene zvezde, se sinoć mogla čuti i nešto drugačija vrsta muzike. Za učesnike sajma država u Beogradu je priređen koncert na kome su nastupile grupe Negativ, SARS, Iskaz, Svedoci i mnogi drugi. Povodom Međunarodne studentske nedelje na košarkaškim terenima Crvene zvezde održan je sajam predstavnika 50 zemalja, a nakon toga i koncert u organizaciji MTV-a. Gostili smo oko 200 studenta iz cele Evrope, tačnije dolazi iz celog sveta zato što je uslov da učestvuju bio samo da studiraju na evropskim univerzitetima, zapravo dolaze iz celog sveta. Ovom prilikom oni su se okupili na košarkaškim terenima Crvene zvezde i eto napravili jednu nesvakidašnju manifestaciju za ovaj grad jer su nekoj predstavili praktično kulture iz kojih dolaze, eto putem hrane, pića, muzike, tako nekih tradicionalnih brendova, narodnih nošnji i eto bilo je vrlo interesantno.